Na univerzitetima u Banja Luci i Istočnom Sarajevu danas počinje upis kandidata koji su primljeni u drugom upisnom roku akademskoj 2016. i 2017. godini. Gost u našem jutarnjem programu bio je prorektor za nastavu univerziteta u Banja Luci Simo Jokanović. U drugom upisnom roku na univerzitetu u Banja Luci prijavljeno je 530 kandidata, a primljeno 440. Najveće interesovanje vladalo je za Medicinski elektrotehnički fakultet na studijskom programu računarstvu kao i na studijskom programu psihologije, engleskog jezika i književnosti. Zbog nešto manjeg broja kandidata za upis, mi još uvijek na univerzitetu, širom univerziteta, imamo slobodnih oko 1200, nešto manje od 1200 mjesta. Prema riječima prorektora fakulteta za koje vlada veliko interesovanje, vjerovatno će zatražiti proširenje liste za upis kandidata u trećem upisnom roku. Je definitivno biti i treći upisni rok. Dobro bi bilo da prije toga imamo rješenje vezano za proširenje broja kandidata za upis na ovim studijskim programima gdje je vladao izrazito veliki interes. Nakon završenog drugog upisnog roka na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu od 2920 objavljenih mjesta za prvi ciklus studija u novoj školskoj godini, upisano je 1600 brucoša, a još 1300 mjesta je slobodno.